onda kažem, Bursa je moja, moja što skraje prva ljubav u Turskoj i nezaboravna. Kako gledaš na to da su sad u drugoj ligi? To je nevjerovatno. Pozdrav. to je nevjerovatno. Pa... Napravljeno na kakav stadion, ne znam da li si bio. Ma strašno, ja što strašno. bio sam, bio sam stvarno super stadio stadion. Mislim, to je, to je klub koji, Ono uvijek se kaže, peti najveći klub Turskoj je Bursa, bursa Spor, jer stvarno je tako. I šampioni su jednom bili. Jednom bili mislim, šampioni, tako je, tako je. navijače fenomenalne, stadion, znači, grad, grad prelijep, 3 yes. miliona ljudi. Znači, baš, baš, ali ovo što im se sad dešava zadnjih godina, na, nažalost i oni veliki financijski problema imaju, baš puno dugova, tako da nikako ne mogu to da amortizuju, da se vrate. E, ali evo, opet i u drugoj ligi kad igraju navijači, Malta ne uvijek su skoro puni stadion. Onaj stadion sa krokodilom, sa krokodilom. krokodilom ona fenomen nadal. To je u, našoj, u, mojoj, u moje vrijeme, ako možda Ideja, znam, ja, da li znaš, ovaj, Musisi, Ramatli, on je da. umro od Crnac 1 koji je igrao, on je to prvi pokrenuo taj Krokodil, kako kažu oni, Timsa Juriš. Aha. I onda on je to pokrenuo i zajedno s njim ostalo je tako. Eto, do, do dan danas zove se, zovu se Tim Sahlar. Kao to krokodili. je zanimljiva, yes, baš, zanimljiva priča. baš, baš je zanimljivo prije. i tako da... Ali eto, kažem, nadam se da će, da će se vratiti što prije. Da će se vratiti. Ovaj, nije dugo trebalo. Ta, ta tvoja karijera, ja bih rekao, je ona zaista imala jedan, jedan, jedan uspon brzi uspon nakon karijere. Nakon Sarajeva, nakon, nakon želje Sarajeva, Burse, odmah je to primijetio Fenerbahč. Da. Pa mogu da ti kažem, tri godine sam u Bursi igrao. Ja sam imao četiri godine ugovor. Već posle prve godine mog boravljanja, boravljanja tamo u Bursi, onaj već su bile u ponovinama da velike ekipe mene ovaj, traže, Galata, Fener, pisali su dosta. ovaj. Međutim, naravno, ja sam tek došao, tada sam imao ugovor. Meni je bilo tu stvarno prelijepo i ovaj i mislim da mi je to puno bolje ispalo da sam ostao tri godine da sam se kako kažu ovaj jednostavno upoznao i državu i kako se fudbal igra i jednostavno njihov jezik. Ne, jezik to je kad sam naučio nakon šest mjeseci ja sam brzo naučio jezik ovaj jednostavno to mi je puno pomoglo osjećao sam se tamo stvarno kao kod kuće i ti prvi dru, drugu godinu još bolje treću godinu i onda kada sam vidio da već polako bi trebalo ovaj da idem stepenicu gore. Ovaj desio se taj transfer